Preko 400 mladih Subotičana, učenika osnovnih i srednjih škola, nagrađeno je danas pohvalama i diplomama za rezultate ostvarene na takmičenjima od gradskih do onih koji tek predstoje subotičkim srednjoškolcima koji će Suboticu predstaviti 19. marta na državnom takmičenju u Nišu. S obzirom da je matematičko takmičenje najmasovnije takmičenje u gradu, mi te učenike, s obzirom da je tu puno uspešnih, nagradimo tako što im odamo priznanje uručivanjem diploma u gradskoj kući, jer su nam škole bez mogućnosti da svakom daju neku materijalnu nadoknadu ili nagradu, a kako mi smatramo da su ovo budući uspešni građani Subotice, oni koji će, nadamo se, po kriterijumima najpametnijih i najuspešnijih možda učestvovati u rukovodjenju ovim gradom i uopšte u korisnim poslovima za ovaj grad, smatramo da njih treba predstavljati od malih nogu i davati im značaj. Mladim subotičkim matematičarima diplome je uručio Ninoslav Stojsavljević, student Fakulteta organizacionih nauka, član pobedničkog tima na takmičenju HALT Global Case Challenge u Londonu.